Vrata kabineta načelnika opštine Gackoj danas su ostala zatvorena za radnike vodovoda. Dopis upućen na njegovu adresu poslali su juče, u nadi da će se pronaći rješenje za brojne probleme koji muče ovo preduzeće. Kažu da neće odustati i da će svaki dan dolaziti u opštinu dok se ne udovolji njihovim zahtjevima. Mjeseci se nižu, obaveze se nižu, svi smo mi sa nekim svojim obavezama, porodicama, djecom, ovim, oni, eto, čekamo rješenje. Radnici kažu da je trenutna situacija gora čak i u odnosu na stanje kakvo je bilo tokom rata. Koviljka Andrijašević u ovom preduzeću radi 26 godina. Sjeća se da su 1996. godine imali plate bolje od zaposlenih u termi. Poručuje da radnici ne traže milostinju, već samo svoje uredno zarađene plate, a nisu isplaćene 4 zadnje zarade. Od 2006. ne primaju ni regres, već nekoliko godina ni topli obrok. Mene stvarno boli što se ovo događa, godinama gledam. Znači, gubitak se iz godine u godinu prenosi. Ja prisustujem sjednicama nadzornog odbora. Gubitak je prešao milion. Kada pređe gubitak firme, više od polovinu vrijednosti kapitala, onda ide firma po sili zakona u likvidaciju. Ja to gledam, to su činjenice. Vrlo malo radova u ovoj godini nas je pomogla opština. Direktor vodovoda u telefonskom razgovoru samo nam je rekao da ne želi ništa da komentariše. Ukoliko prvi čovjek Gacka ni u ponedjeljak ne nađe vremena za radnike i njihove probleme, u dopisu koji su ostavili u opštini poručuju da će biti prinuđeni da preduzmu radikalne mjere, koje će najviše osjetiti građani, jer će u tom slučaju biti obustavljena isporuka vode.